stigmatizovane, nevidljive i zlostavljane. Javno ponižavane, diskreditovane, zastrašivane. Ovo su samo neki od izazova sa kojima se svaka žena susreće u svom životu. Vrijeme je da mijenjamo medijske narative. Ja sam Marina Riđić, a svoju priču kroz podcast One ispričat će vam moja prva gošća, Dalija Hasanbegović-Konaković. One, ponedjeljak u 17.30.